Pa ja sam rekao šta mislimo o toj temi, ja mislim da nam nije dobro, upravo u skladu s ovim što sam odgovarajući na prethodno pitanje rekao. Ne znam čemu te sad teme. Mi smo rekli svoje razloge za predlaganje da apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine bude na Palama. Mislim da je to, nema razloga da bilo kome smeta i da mi imamo razloge i argumente zašto smo to predložili u onom zakonu o sudu koji je juče bio na sjednici predstavničkog doma. I mi stojimo kao opozicija iz Republike Srpske iza tog predloga. Podsjećam vas da je opština Pale dio grada Istočnog Sarajeva. I kad se kaže da je apelaciono vijeće suda u Istočnom Sarajevu, to znači da može da bude u jednoj od 6 opština. Mi insistiramo da to bude na Palama. Imamo svoje razloge. Palama je načinjena jedna vrsta deinstitucionalizacije u prethodnih 20 godina, što nije dobro, s obzirom da je veći broj institucija se našao u Istočnom Sarajevu, u takozvanom donjem dijelu grada. S druge strane, mi imamo na Palama, evo da kažem, i pravni fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Imamo potrebu od strane naših sugrađana koji kažu dajte neku instituciju da bude i u tom mjestu. Prema tome, mi imamo jaku argumentaciju za to. Kad bi se mi vraćali, da kažem, u prošlosti, govorili svakome šta misli o kom mjestu, mislim da ne bismo daleko stigli. Ja bih pozvao, evo da, hajde da kažem, ne podgrijavamo dalje tu temu jer nas to neće dovesti na pravi put.